Braćo i druzi, i oci, i čeda bogozvana, priklonite bogoljubiva srca vaša na poslušanje božanstvenih zapovesti i saslušane vama ove reči svete položite, braćo, u srca vaša i u svest duševnu i u oči umne i razumejte. Bog premilosrdni i čovekoljubivi, imajući bezbrojnu milost prema rodu ljudskom, prešav nebesa siđe na zemlju i svojim božanstvenim promislom voljno pretrpe mnogorazlična stradanja božanstvene puti. Prosveti rod naš i svete apostole posla u sav svet, rekavši im: idite i naučite sve narode krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Oni sami do nas ne stigoše, ali reči njihove uistinu čuvši, oci naši verovaše. Ali preblagi Bog, koji ima milost bez kraja i koji neće da ni jedan od nas pogine po prvoj zapovedi i na isti način po učenju i po propovedanju svetih apostola podiže mene na ovo svetiteljstvo. Hoteći mnome nedostatke otaca naših ispuniti i Duhom Svetim meni zapovedi kazati vam reč njegovu o vašem spasenju. Da je s ljubavlju saslušavši sačuvate da i mi budemo učesnici u redu svetih. I ovo vas prvo molim, braćo i čeda, nadu našu svu na Boga položivši, prvo da se prave vere njegove držimo, jer drugoga osnova, kao što reče apostol, niko ne može položiti, sem onoga koji položi Duh Sveti preko svetih apostola i bogonosnih otaca, što je prava vera na 7 svetih vaseljenskih sabora objavljena i propovedana, i potom na osnovu ovom svete vere treba nam zlato i srebro i drago kamenje, to jest blaga dela zidati, jer posebno staranje o životu neprosvećeno i nepomnoženo pravom verom prema Bogu, ni pravo ispovedanje bez dobrih dela ne može nas predstaviti Gospodu, nego treba oboje da biva, da savršen bude Božiji čovek, a ne da po nedostatku hramlje naš život, jer vera spasava, kao što reče naš apostol, kad ljubavlju dela. Verujemo dakle u Oca i Sina i Svetoga Duha, pojući Trojicu božanstvenu, Tvorca koji je oduvek svega uzročnog i stvorenog, vidljivog i nevidljivog, jednoga dakle bića, to jest jestastva u 3 lica. Ne trudimo se dakle da razumemo po obliku i različitosti 3 Boga, ili 3 jestastva ili bića. U jednoga dakle Boga i njegovo prosto i besputno jestastvo i biće verujemo, sa različnošću lica različne osobine označujemo. Trojici se klanjajući u jedinstvu, jedinstvu u Trojici, jedinstvu trisastavnom i Trojici jednobitnoj i jednomoćnoj i bespočetnoj. To je dakle prava vera Božja. Krstiti se u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. I tako, obećavši se mi, koji smo hrišćani i molimo Boga svojega, svagda čuvajući zapovedi njegove i tvoreći volju njegovu svagda, jer je vera bez dela mrtva, po reči Jakovljevoj. Nego, braćo i čeda moja draga, kao što i više rekoh, oboje da čuvamo sa strahom i trepetom, sačuvajte reč Božju i svetu veru njegovu. Trisveto ime njegovo sa čistim srcem prizivajući i ne lenjeći se u svetim molitvama pripadajte mu, ispovedajte grehe svoje plačući sa suzama pred njima i njemu pojući i jednako pojući u srcima vašim svagda dan i noć neslabeći. Jer Bog, ispovedan i moljen, sam uverava ljude i duhovno ulazi u srca onih koji dobro slušaju učenja o Bogu. Jer nije igra učenje duhovno ni bezumlje misli ljudskih, nego sveta vera Božja, koja se propoveda, na kojoj
osnovani biše svi činovi sveti o Hristu Gospodu našem, o kom proroci svetim duhom Božjim prorokovaše, a apostoli naučiše i mučenici ispovedaše i svi sveti sačuvaše i predstojnici oci bez poroka zadržaše, kao na kraje ugaonom kamenu crkvenom koji se ne seče, Hristu. On je premudrost očeva i sila, ono što je sve duhovno i silno i krepko i tvrdo i pouzdano u veri, koji do sada mnoge uverava i utvrđuje i javlja svima svoju veru božanstvenu, koji do nas, kao preblagi čovekoljubac, bogatom milošću dostiže nedostatke naše popunjavajući, pastir istiniti koji hoće nas zabludele ovce da skupi u ogradu nebesnu. Tu ogradu, dozirući mislenim i duševnim očima, molimo mu se uvek, pripadajući dan i noć i ispovedajući mu se kako sam daruje izreći ili pomisliti i ono što je neiskazano sačuvati. I volju njegovu izvršivši, spasenje ćemo od njega primiti u ovom veku i budućem, ako sačuvamo zapovedi njegove verno, što nam sam Bog zapovedi da sačuvamo. I obeća nam nagradu nebesnu za to govoreći: zaista vam kažem, koji reč moju uščuvaju, neće okusiti smrti navek. Da, čeda moja draga, šta je od ove reči pouzdanije ili pravednije, što sam Hristos svedoči istinom utvrđujući? Šta je od ovoga bolje nego ne okusiti smrti zanavek? Jer je daleko od greha to neukušanje smrti, a grehovnim okušanjem smrti okušanje uđe u rod ljudski do Hrista. Toga radi on okusi smrt, iako bezgrešan i besmrtan po prvom rođenju od oca, a radi nas okusi i postrada, da mi verom u njega okusimo besmrtnosti njegove, kao što prorok reče: okusite i vidite kako je blag Gospod, blag veoma i prav i veran u svim rečima svojim, i sva su dela njegova u veri. Zato, čeda moja bogoljubiva, mi koji ga ljubimo treba da činimo dela vere prema Hristu Isusu, Gospodu našemu, koji smo primili veru besmrtno od njega, dar toliki da ne umremo zanavek. Potom, ako ovo sačuvate, bit ćete blagosloveni od Boga na veke, i blažena će biti srca vaša, i blažene će biti duše vaše, i blaženi ćete biti vi koji, primivši Božju veru, sačuvate se čisto u njoj na besmrtni dar Hristov gledajući. I besmrtna dela prema Hristu svagda činite, veru čistu i molitvu čestu, s ljubavlju nadu u njega imajte, i svest čistu prema Bogu i ljudima, s postom i bdenjem, istinu pri svem čistotu telesnu i duševnu uzdržavanjem, čuvajući razumevanje svetoga krštenja, prosvećenja Božjega, kojim se odreko smo sotone i svih dela njegovih. Nego svagda ljubite pokajanje i poniženje, opravdanje, poučavanje, ispravljanje života svoga, mržnju na greh, neopijanje, ne bludničenje, nego više svega život čist, kako je Božjim očima u volji gledati. Jer je Bog jedan od iskoni i u beskrajne vekove. I ovo je prva zapoved rečena onima koji ga ljube: da svako od vas ljubi Gospoda svojega svim srcem svojim, od uma svoga i od sve duše svoje i od sve sile svoje. I da budu reči ove, koje vam ja zapovedam danas, napisane u srcima vašim i u dušama vašim, da se bojite Gospoda Boga Svedržioca i u njemu jednom da služite sa strahom i trepetom, i njemu jednom čast i slavu šaljite, i njemu jednom prionite, i imenom njegovim ne kunite se, nego da je reč vaša ono što jeste, a ono što nije da nije. I da se nikako ne imenuje drugi Bog među vama, do onaj koji je stvorio nebo i zemlju, koliko je nebu gore
i koliko je na zemlji dole i koliko u vodi i pod zemljom, da se ne poklonite i ne poslužite ničemu od svega toga, osim Gospodu, Bogu vašem, kojim se krstiste i u koga verovaste, i odrekoste se tajnih sramota i učesnici biste blage vere njegove, i udeoničari besmrtnosti njegove. Njega se jednog nedostupno držite, jer pred očima njegovim je sve nago, kao što reče apostol, jer je Bog naš oganj koji proždire i predaje očeve grehe na čeda do 3. i 4. roda onih koji ga ne ljube, niti tvore volju njegovu, a koji tvori neizmernu milost onima koji ga ljube i čuvaju zapovedi njegove, jer on je Bog bogova i Gospod gospoda, Bog veliki i krepki i strašni. Da sačuvate zapovesti njegove i da činite pred očima njegovim sve reči koje vam zapovedih, da bude dobro vama i sinovima vašim posle vas, i živi ćete biti navek ako učinite dobro i ugodno pred Gospodom, Bogom vašim, kome slava bespočetne i beskrajne vekove. Amin.